Niški vojni penzioneri ponovo su na trgu preko puta suda i opet traže isto, povećanje penzije koje su oni koji nisu vojni penzioneri dobili još pre 7 godina. Tada su već bili u jedinstvenom penzionom fondu. Kako kažu, PIO fond je tada prihvatio imovinu fonda za osiguranje vojnih osiguranika, ali ne i obaveze koje proističu iz toga. Sada tražimo da se izjednačimo, odnosno da primene pravo na naša potraživanja od 1.1.2008. godine za 11,06% po kome je izvršena korekcija za sve kategorije penzionera osim vojnih. Vojni penzioneri kažu da je Ustavni sud potvrdio da su nezakonito izuzeti od povećanja penzija i da treba da im se nadoknadi razlika, ali da osnovni i viši sud u Nišu svoje odluke ne usklađuju sa odlukama Ustavnog suda. Ne poštuju odluke Ustavnog suda gde je u zadnjoj odluci Ustavni sud rekao da je nezavistan, da su odluke pravosnažne, izvršne, da su prije svega opšte obavezujuće za sve institucije i državne organe. Ovde imate 4800 i nešto podnetih tužbi, gospođo. To znači nama ne priznaje Osnovni sud, sudije Osnovnog suda, sudije Višeg suda. Oni koji su u penziju otišli iz vojske kažu da je 2008. godine zakinuto oko 50.000 ljudi. Pojedinačno, reč je o cifri od oko 300.000 dinara bez kamate za podoficire, a za više oficire radi se o mnogostruko većem iznosu. Na nivou Srbije ta cifra je tvrde dosegla neverovatnih 170 miliona evra. Do sada je, kako kažu, doneto oko 400 izvršnih presuda, najviše u Novom Sadu, Šapcu, Užicu, Kragujevcu, Vranju.